U petak je bio posljednji dan kada su se mogli lično predati dokumenti za drugi upisni rok na fakultetima Univerziteta u Tuzli. Spiskovi su zaključeni danas. Na studijske programe na kojima je preostalo mjesta nakon završenog prvog upisnog roka prijavilo se ukupno 420 kandidata. Prijemni ispit će se održati u srijedu 31. avgusta. Privremene rang liste kandidati mogu očekivati isti dan. Nakon toga slijedi rok žalbe koji traje 3 dana i potom ćemo oglasiti konačne rang liste. U proteklim godinama na Univerzitetu u Tuzli je raspisivan i treći upisni rok na studijskim programima na kojima preostane mjesta nakon realizacije drugog upisnog roka. Ukupno je preostalo nakon prvog upisnog roka 1121 mjesto, od čega 300 na teret budžeta Tuzlanskog kantona, 740 mjesta za samofinansirajući i 80 za vanredne studente. I dok je na nekim fakultetima prijemni ispit položilo i više kandidata nego što bi ih moglo biti primljeno, s druge strane 410 mjesta ostalo je prazno, jer se na njih nije javio niti jedan kandidat. Situacija se u konačnici nije mnogo promijenila, ni nakon prijave na drugi rok. S druge strane, Univerzitet u Tuzli objavio je konkurs za prijem redovnih studenata u studentske domove Studentskog centra Univerziteta u Tuzli u akademskoj 2016-2017. godini. U studentske domove bit će primljeno 420 studenata Fakulteta Akademije Univerziteta u Tuzli na smještaj i ishranu, od čega 406 studenata državljana Bosne i Hercegovine i 14 studenata stranih državljana. Za subvenciju troškova smještaja i ishrane studenata u studentskim centrima u Federaciji Bosne i Hercegovine, vlada Tuzlanskog kantona odobrila je 219 konvertibilnih maraka po jednom studentu mjesečno.